presuda koja je doneta prošle godine 28. augusta i iskreno očekujemo i verujemo u pravosudne organe u Pirotu i u Srbiji da će raditi svoj posao nepristrasno u interesu građana, u interesu države Srbije i ne bi me iznenadilo i sve vas da u nekom budućem periodu budemo svjedoci ovakvih presuda kada je reč o zloupotrebama u opštini Pirot.